U Srbiji su potvrđena 102 nova obolela od COVID-19, pokazuju poslednji podaci, a preminula su još 4 pacijenta. S obzirom da se pandemija stišava, od danas su mnoge mere uvedene tokom vanrednog stanja ublažene, a kako je najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić, od četvrtka više neće biti ni policijskog časa. Od danas su otvoreni restorani i kafići na teritoriji cele Srbije, a krenuo je sa radom i međugradski saobraćaj. U Novom Sadu i Kragujevcu počeo je da radi gradski saobraćaj, kao i međugradski, železnički i drumski saobraćaj, a od 8. maja kreće javni prevoz u Beogradu i Nišu uz poštovanje svih mera zaštite, kao i bez upotrebe klime. Tržni centri će svoja vrata otvoriti 8. maja, dok će vrtići početi sa radom 11. maja, kao i produženi boravak u školama. U restoranima i kafićima obavezno je da se drži socijalna distanca i upotreba zaštitnih sredstava. U vozilima javnog prevoza izvršena je dezinfekcija, a upotreba zaštitnih sredstava je obavezna i za putnike i za osoblje. Putnici su dužni da tokom putovanja, a u cilju sprečavanja širenja zarazne bolesti COVID-19, nose zaštitne maske i rukavice na pravilan način, jer će im jedino tako biti omogućeno da putuju, odnosno da uđu u voz i da drže bezbednu distancu. U vozilima javnog prevoza će se ulaziti na jedna vrata i to po principu jedan po jedan. U vozilu će biti redar koji će kontrolisati da li građani poštuju propisana pravila i voditi računa o broju putnika. Na duplim sedištima moći će da sedi samo po jedna osoba, a mesta će biti označena nalepnicama. Kada narednog ponedeljka počnu sa radom vrtići, moraće da se poštuju propisane mere, a roditelji će, ukoliko ne budu imali zaštitnu opremu kada dovode decu u vrtić, zajedno sa njom biti vraćeni kućama. Sva deca moraće da imaju potvrdu pedijatra da su zdrava. Nakon prvomajskih praznika, većina preduzeća koje su zbog korone pauzirala sa proizvodnjom nastavlja da radi, a u narednim danima i nedeljama u fabričkim halama povećaće se broj radnika. Do ukidanja vanrednog stanja na snazi ostaje svakodnevni policijski čas od 18 do 5 sati ujutru. Redovne konferencije za novinare kriznog štaba više se neće održavati svakog dana, a naredna će biti u sredu.